Ćao ljudi i dobrodošli u još jedan video. Danas bih htjela podijeliti s vama dva pitanja koja su meni doslovno promijenila život, to jest način na koji gledam na život i ono što je bitno. Pitanja koja su mi pomogla pronaći moju svrhu, to jest ono s čim bi se zapravo trebalo baviti u životu. Tako da, evo, to ću se podijeliti s vama, nadam se da će vama isto pomoći. Prvo pitanje je što bi radili kada bi imali na računu 1.000.000 eura? Milijun, trilijun, bilijun, 100.000 zilijuna, nebitno koliko, ali poanta je da imate financijsku sigurnost, da znate da ste financijski u potpunosti osigurani za cijeli život, s čime bi se onda bavili. Ne što bi radili s tim novcima i što bi kupovali, nego s čime bi se vi bavili. Kako bi vi provodili dan. Okay, što bi vaša duša zapravo onda htjela raditi kad ste neopterećeni sa novcem. Jer mi često u životu znamo početi raditi neke stvari zbog novaca i onda sve više i više i više se odmičemo od sebe i onog što mi zapravo želimo zato što ganjamo taj novac. Ali evo, zamislite se u situaciji da ne morate razmišljati o novcu. Što bi onda zapravo vi radili? Što bi zapalilo vašu dušu, što bi vas u dobrom smislu, što bi, jer išla sam literally prevoditi set your soul on fire, što bi zapalilo vašu dušu. Joj. Anyways, tako da, što bi vas činilo u potpunosti sretnim da nema tog faktora koji je novac. A drugo pitanje, malo je dark, ali jebik. Zamislite se da ste na smrtnoj postelji, evo sad se zamislite, umirete i imate još par minuta života i što bi vam bilo žao da niste napravili tijekom života. Meni to na kraju bio ogroman popis stvari i onda sam shvatila da sam totalno na krivom putu i da se trebam baciti, raditi stvari jer ljudi moji, život je stvarno kratak i ovako prođe. Tako da počnite raditi one stvari i nemojte da vam bude žao. Nemojte da vam bude žao i da u tom trenutku pred vašu smrt, da Bog da ste najsretnija ljudska bića, da znate da ste napravili sve što ste htjeli. Eto. Nadam se da vam je ovo pomoglo. Jako me zanimaju vaši odgovori, pa me pišite dolje u komentare. I eto, to je to ljudi, vidimo se u nekom drugom videu. Ćao!